pratite Crno i bijelo. Početkom augusta obavljena je prva transplantacija srca u Bosni i Hercegovini. Tim ljekara i osoblja kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu izveo je transplantaciju na 44-godišnjaku, zahvaljujući donorima. Nadležni pozivaju građane da se odlučuju za doniranje organa nakon smrti članova njihovih porodica. Aldin Hajdarević dobio je novo srce i prvi je pacijent kome je u našoj zemlji izvršena transplantacija ovog organa. Ljekari kažu da je zahvat uspješan, a i Aldin se dobro osjeća. Srce je dobio od 21-godišnjaka koji je imao moždanu smrt, odnosno njegove porodice koja se odlučila na doniranje organa. 88 godište i osjećam se da imam 30 godina, vjerujte. Da sam baš ono prodisao, baš pravo. A bio sam bolestan, tako nisam mogao vjerovati. Vjeru u Aldinovo dobro stanje nakon transplantacije imao je tim ljekara i osoblja kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu na čelu sa doktorom Nerminom Granovim. On ističe da su se ranije ovakvi zahvati obavljali u Sloveniji ili Hrvatskoj, ali je i to bilo problematično u posljednje vrijeme, pa nije bilo transplantacija srca za bosansko-hercegovačke građane. Sada nova nada u bolje sutra po ovom pitanju. Na neki način smo dali novu vrijednost životu ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, jer praktično koliko vrijedi život, ne postoji neka jasna teorija, ali u nekoj sredini vrijedi koliko je sredina spremna da uloži da bi održala taj život. U statističkom smislu, kada je pitanje zdravstvo, to nisu ogromne brojke u smislu da će pomoći velikim masama ljudi, ali čisto onako da mi kada legnemo spavati znamo da ova zemlja i mi koji živimo u njoj od ovog trenutka možemo imati transplantaciju. Dozvolu za obavljanje transplantacija srca Bosna i Hercegovina je dobila 2022. godine, ali do sada nije bilo donora, pa ni transplantacija. 4 godine prije bio je pokušaj uspostave trening centra putem eurotransplanta, ali to nije uspjelo u našoj zemlji, navodi dr. Granov. Sada će biti lakše, ali se mora raditi na preokretu u smislu prepoznavanja važnosti doniranja organa, kaže on. U svijetu se godišnje obavi oko 5000 transplantacija srca. Mi u Bosni i Hercegovini, kada bi gledala statistiku, nam je najlakša Amerika za računanje, jer praktično imamo 100 puta manje stanovnika. I u Americi se ugradi, u stvari transplantira oko 3000 srca godišnje, 3000 ovih mehaničkih cirkulatornih potpora i oko 3600 imaju ljudi koji čekaju na listama. Znači, kada bi to prevelo na bosanske brojke, mi bi po tim standardima trebali imati 30 transplantacija, 30 mehaničkih cirkulatornih potpora i da još imamo 36 pacijenata koji čeka. Transplantacija srca otvara novo poglavlje u transplantacijskoj medicini, poručuju nadležni s federalnog nivoa vlasti. Razvoj transplantacijske medicine jedan je od prioriteta Federalnog ministarstva zdravstva i kliničkih centara, a ovim putem pozivam i ostale bolnice da se aktivno uključe u donorski program. Naime, činjenica da je bez uspješnog donorskog programa prikupljanja organa od osoba koje je sukladno medicinskim kriterijima utvrđena moždana smrt, nema ni transplantacija. Transplantacija srca je kruna našeg dosadašnjeg rada na polju transplantacije organa. I dalje ostajemo na putu kao do sada u službu zdravlja svih naših građana, građana naše zemlje i jačanju zdravstvenog sistema u svim segmentima u kojima možemo dati doprinos. A doprinos mogu dati i građani, odnosno porodice osoba kod kojih je utvrđena moždana smrt doniranjem organa. Dosadašnji podaci govore da je od 2014. godine do sada obavljeno 96 razgovora sa porodicama preminulih, a dobijen je pristanak 31 porodice za doniranje organa. To je, navode ljekari, nedovoljno, uz nadu da će se svijest mijenjati. A lijepe vijesti stižu nam iz Štade. Ostvarena prodaja od preko 2 milijarde eura u prvoj polovini ove godine. Prihodi grupe porasli su za 9% u poređenju na isti period prethodne godine. Ovim prihodima doprinijela su sva tri poslovna segmenta Štada grupe, zdravstveni proizvodi široke potrošnje, specijaliteti i generika.
Opšti rast prihoda i profita u prvoj polovini ove godine ostvaren je u izazovnom makroekonomskom okruženju u kome se vodeće ekonomije stagnirale, a inflacija se zadržala mada na nižem nivou nego prošle godine. Kako ističu iz ove grupacije, uspjeli su održati svoju lidersku poziciju u održivom razvoju i nalaze se među prvih 6% kompanija u industriji. Naš učinak u prvoj polovini godine, koji je iznad prosjeka industrije, direktan je rezultat izuzetne angažovanosti, preduzetničke vizije i kulture rasta naših oko 11.500 kolegica i kolega širom svijeta. Naš kontinuirani rast, koji je iznad tržišnog prosjeka, ubjedljiv je dokaz da naša snažna kultura pokreće naše performanse. Širom grupe djelujemo sa integritetom i razmjenjujemo najbolje prakse kao One Stada, okupljeni našom zajedničkom svrhom da brinemo o zdravlju ljudi kao pouzdan partner. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti tragično stradalim Sarajlijama obilježena je 29. godišnjica masakra na Markalama. Na današnji dan kod sjevernog ulaza u gradsku tržnicu Markale ubijena su 43 građana Sarajeva, a 84 lakše i teže ranjeno od minobacačke granate. Brojne delegacije podsjetile su da je masakr na Markalama bio samo jedan u nizu napada na građane koji su tokom opsade trpili neizricivu patnju. Za ratne zločine nad stanovnicima Sarajeva, uključujući i dva masakra na Markalama, Međunarodni sud u Hagu osudio je visoke oficire Vojske Republike Srpske Stanislava Galića na doživotni zatvor, a Dragomira Miloševića na 29 godina. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine započela je edukativnu kampanju za birače u Bosni i Hercegovini. Prvi događaj pod nazivom Korak bliže ka boljem razumijevanju izbora, simulacija glasanja za žene, održan je u Banjoj Luci za korisnice ženskih udruženja. Simulacija je organizovana s ciljem praktične demonstracije novih zakonskih izmjena u postupku glasanja te motiviranja korisnica za aktivnije učestvovanje u izbornom procesu. Kako je saopšteno iz izborne komisije, poseban fokus im je na marginaliziranim grupama sa ciljem da ih dodatno uključi i motivira za aktivnije učešće na izborima. Vijeće nacionalnih manjina Bosne i Hercegovine usvojilo je inicijativu za sprečavanje zloupotrebe statusa nacionalnih manjina i unapređenja izbornog procesa u našoj zemlji. Inicijativa će biti upućena svim relevantnim domaćim i međunarodnim institucijama koje se bave izbornim procesom. Bliži se početak nove školske godine, stoga i pripreme uveliko traju. Osim za učenike, početak škole stresan je i za roditelja, posebno za one čija djeca pohađaju srednju školu. Koliko košta opremanje srednjoškolaca te kako teku pripreme, pogledajte u prilogu Adina Jusufovića. Iduće sedmice pred učenicima svih uzrasta naći će se novo gradivo, a pred roditeljima se već sada nalaze novi troškovi, jer počele su pripreme za novu školsku godinu. S obzirom na to da će osnovce u Tuzlanskom kantonu prvi dan škole dočekati besplatni udžbenici, roditelji ove djece bit će pošteđeni bar tog financijskog udara. Najznačajniji dio udžbenika od 1. do 5. razreda je već distribuiran u škole. Želim radi javnosti, prije svega radi roditelja i učenika, da kažem da smo mi naučili iz grešaka od prošle godine i ovdje u osnovnoj školi Tušanj u Tuzli želimo prezentirati da smo nabavili od 1. do 5. u potpunosti nove udžbenike, radne udžbenike i radne sveske. Tu sreću nisu imali roditelji srednjoškolaca, jer udžbenike za njih moraju kupiti iz kućnog budžeta. Kako kažu, s obzirom na to da su cijene svega porasle, za opremanje djeteta moraju izdvojiti nekoliko stotina maraka. Među njima je i Dino. Kaže kako za školovanje djeteta morao se odreći mnogih stvari, kako bi njegov sin imao sve ono što mu je potrebno za kvalitetno obrazovanje. Bilo je poprilično teško, mogu reći, bez obzira koliko god se dobro ili zaradilo, imalo se para, opet je to neki izdatak, nisu to samo knjige, ide tu, znate i sami, garderoba, ide tu još neke propratne stvari koje idu, obuća, odjeća, tamo, vamo.
da ne govorim ovim sitnicama koje još usto idu. Mora se promijeniti neka torba, neka ruksak, zavisi šta je nosio, ali uglavnom bilo je teško. Bilo je teško. Uvijek je moralo se nekako ono namicati, što bi rekli naši. Morali smo neki stvari se odreći. Recimo nekog putovanja ili možda skratiti malo godišnji odmor da ne bude, ne znam, 10 dana, nego bude 5, 6 ili 7. Da je povratak u školu skupljine do ranijih godina smatraju i u knjižarama. Za opremanje jednog srednjoškolca kažu da je potrebna skoro pa jedna minimalna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kad bi uzimali kompletu rusake, sveske, udžbenike, da uzme sve nove, da ne uzmaju one kopirane i po uličnoj prodaji, oko 400 maraka im treba, minimalno ja kažem 400 maraka. Jer svaka knjiga je 25-30 maraka, a tu znate koliko imaju predmeta, po 15. Stoga, smatra Kurtalić, treba naći rješenje i za roditelje čija djeca pohađaju srednju školu. Roditelji smatraju da bi im znatno olakšalo kada bi nadležni odlučili poklanjati bar korištene udžbenike i srednjoškolcima. A govoreći o obrazovanju i pripremi za školu, iz Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona istakli su kako će uskoro biti završena i muzička škola u Tuzli. Radovi se privode kraju. Kako navode, jedan od razloga zbog čega cijeli proces traje ovako dugo jesu potrebne građevinske dozvole. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike objavilo je javni poziv javnim i nevladinim neprofitnim organizacijama za infrastrukturna ulaganja. Krajnji rok za prijave je 7. septembar, a poziv obuhvata tri kategorije projekata, i to nabavku stalnih sredstava, investiciona ulaganja u postojeće objekte, investiciona ulaganja u izgradnju novih objekata. Ukupna raspoloživa sredstva iznose 2 miliona maraka, a sufinansiranje pojedinačnih projekata može dostići do 50.000 konvertibilnih maraka za nabavku stalnih sredstava i do 300.000 maraka za investiciona ulaganja u postojeće i nove objekte. A u nastavku ćemo pregledati vijesti koje smo tokom dana objavili na našem web portalu rtvslon.ba. Među najčitanijim vijestima našla se informacija da se srušio helikopter oružanih snaga na području Jablaničkog jezera. Osim toga, objavili smo vijest o tome da li je i za koliko povećana proizvodnja uglja u julu u Federaciji Bosne i Hercegovine. Također podijelili smo informaciju o pobjedi Mirze Hamzića na festivalu Iliđa i sa kojom pjesmom. Pored vijesti na našem web portalu, informacije, zanimljivosti i kratke preglede naših emisija možete pratiti i na našim društvenim mrežama. Na našem Facebook profilu možete pronaći novu epizodu podcasta Tabu Show u kojoj govorimo o podršci osobama sa invaliditetom. Za još zanimljivog sadržaja posjetite i našu Instagram stranicu. Rukometaši Slobode pripremaju se za novu takmičarsku sezonu. Ostale su im još tri prijateljske utakmice do zvaničnog završetka priprema, a o tome smo razgovarali sa šefom stručnog štaba Mirkom Mikićem. Evo, prije svega, dobar vam dan i hvala što govorite za našu televiziju. U toku su pripreme za predstojeću sezonu. Vi ste do sada odigrali 4 prijateljske utakmice, ostvarili ste 3 pobjede i 1 poraz. Kako ste zadovoljni načinom na koji teku pripreme? Pa dobro, ono, nekako u tom nekom sportskom duhu da to uvijek može bolje. I neke utakmice koje smo relativno lako dobijali sa nekom pozamašljivom razlikom, opet se tu nekako nađu neki detalji, neke stvari na kojima se mora raditi, s kojima se nije zadovoljno. Ja sam to i pričao nakon svake utakmice da je bilo određenih nekih segmenata u igri koji nisu bili dobri. Evo sad posljednju utakmicu konkretno pobijedili smo 10 razlike. Recimo, nisam bio potpuno zadovoljan, dali smo samo 3 gola na brzi centar i na polu kontru i na čistu kontru. Odbrana se probudila negdje u 15. minuti. Dakle, bez obzira na taj krajnji ishod, čovjek nekako, sport je takav da uvijek iziskuje, uvijek više, uvijek bolje, tako da evo i u ovom smislu pobjeđivali jesmo. Većinu utakmica, međutim, uvijek je bilo nečemu na čemu treba poraditi. Sutra vas očekuje prijateljski susret protiv ekipe Bešiktaša iz Turske. Iako se radi o prijateljskom susretu, svakako da će to biti odlična utakmica. Kakva su vaše očekivanja za taj meč? Pa dobro, nema ona. Ja zaista ne volim taj neki ni termin prijateljske utakmice. To, ajde, u neku ruku može biti kontrolna utakmica. Dakle, ono, kad počne
kad se izađe na teren ne postoje prijatelji, ali to su protivnici koji hoće da te pobjede, ti ne smiješ to da dopustiš, tako da očekivanja su kao i za ove prethodne kontrolne duele, dakle, da mi vidimo gdje smo mi u ovom momentu, jesmo li popravili neke stvari u odnosu, evo, konkretno na prethodnu utakmicu sa Osijekom. Da nastavimo raditi nešto što je bilo dobro, da nastavimo insistirati na stvarima na kojima ćemo insistirati već od prvog, jel, od prve zvanične utakmice protiv Kastriotija. Dakle, na toj nekoj agresivnoj odbrani, na puno kontakta, na dosta trčanja, dosta tranzicije, lepršavosti nekoj igre i to je poenta je da se nekako fokusiramo na sebe u svakom tom duelu, da ne gledamo previše ni šta radi naš protivnik, tako će biti, jel, i sutra. Nama je velika čast igrati protiv Bešiktaša, neka otežavajuća okolnost, što smo tek juče saznali da ćemo igrati protiv njih. Morali smo mijenjati neki raspored, plan. Odradili smo neki možda trening u ponedjeljak koji ne bi uradili da smo znali da igramo u četvrtak, ali nema veze. Evo, jutro smo rasteretili malo većinu nosioca igre, igrača koji su preuzeli veći dio minuta ovim kontrolnim duelima. Jutro smo ih malo odmorili, dali smo im slobodno jutro, popodne još jedan trening i bit će on sigurno odmorni za taj duel. Ja se onako radujem jednoj finoj utakmici, jer se radi o jednoj ekipi koja gaji taj neki moderni stil rukometa, jel, obzirom da imaju španskog trenera i nekih španskih igrača. Radujem se toj nekoj njihovoj taktičkom nekom nadmudrivanju, pogotovo u njihovom napadu, gdje ćemo mi vidjeti gdje nama ta odbrana trenutno, u kom momentu se nalazi, koliko još trebamo da poradimo na tim nekim segmentima, jer kažem, bit će tu dosta igre 2 na 2, 1 na 1. Morat ćemo dosta dobro kompenzovati, dosta razmišljati u toj defanzivi, u kretnji, pokrivati dosta prostora i to je ono što me raduje, jel, u sutrašnjem duelu. Bliži nam se i početak sezone, očekuje vas takmičenje u Premier Ligi Bosne i Hercegovine, Kupu Bosne i Hercegovine i Evropskom kupu. Kakve su ambicije za ovu sezonu? Isto kao u ovim kontrolnim duelima, da vidimo gdje smo mi. Mi smo dosta promijenili sastav, moramo vidjeti kako će to ići. Mi se za sada, da vam budem iskren, spremamo samo za tu evropsku utakmicu, jer nam je ona prva. Ne razmišljam uopšte ni o čemu drugom, da vam budem iskren, ne razmišljam pretjerano ni o Kastrioti. Mi trudimo se da završimo ove pripreme na pravi način. Napravili smo neki plan do 14.9. od 27.7. do 14.9. Minimalno ga korigovali, jer je išlo onako sve kako treba. Pokušat ćemo ispoštovati taj ciklus nekih tih pripremnog perioda, bazične pripreme završene, sad se fokusiramo na neke detalje. I jednostavno, evo, ja trenutno razmišljam samo ono što je večeras. Sutra ujutru kad se provodim, razmišljat ćemo svi o Bešiktašu i tako dalje, tako da nekako se trudimo, ne gledamo previše ni u budućnost, da se ne osvrćemo ni na Osijek, ni ništa što je bilo juče ili prije više dana. Tako da, polako kad dođe, ambicije su da odigramo najbolje što možemo svaku utakmicu, da pobijedimo svakog protivnika, da budemo bolji nego smo bili prethodne sezone, da sutra budemo bolji nego danas, tako dalje. Tako da, eto, to je nekako ta ljepota ovogodišnjem pristupu u radu sa tom ekipom. Ja ću se truditi da taj pristup svakim danom prenesem i na momku. Hvala vam na razgovor. Hvala i tebi. U nastavku slijedi informacija o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 29.8. četvrtak na području grada Tuzla u ulici Kojšino u vremenu od 9 do 11 sati. 30.8. petak na području grada Tuzla u ulici Kojšino u vremenu od 9 do 11 sati. Općine Sapna u naselju Goduš u vremenu od 9 do 10 sati. Za kraj dnevnika pogledajte i kakvo nas vrijeme očekuje u narednim danima. Danas je u Tuzli preovladavalo sunčano uz malu naoblaku i ponegdje sa kišom. Dnevna temperatura zraka iznosila je 30 stepeni Celzijusa. Sutra u Tuzli sunčano vrijeme uz povremenu naoblaku, ali bez kiše. U Tuzlanskom kantonu danas je preovladavalo pretežno sunčano vrijeme uz mjestimične padavine. Najtoplije je bilo u Gradačcu. Sutra se u našem kantonu očekuju temperature preko 30 stepeni Celzijusa.
a danas je u našoj zemlji bilo pretežno sunčano sa temperaturama zraka i do 33 stepena Celzijusa. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuju slične temperature sa mjestimičnom kišom. A u naredna tri dana meteorolozi najavljuju sunčano i toplo vrijeme. Biometeorološka prognoza je nepovoljna. Bilo bi to sve u Dnevniku. Hvala vam za pažnju i do gledanja.